Kako smo čuli od direktora Požarevačke elektromorave, doktora Dejana Savića, u posljednjoj nedelji je bilo najviše zahteva za reprogram duga. Ukupan iznos za potpisan reprogram iznosi 380 miliona i 256 hiljada dinara. Od te sume za fizička lica potpisano je za 300 miliona i za firme 80 miliona dinara. Pa mi možemo da kažemo Elektromoravi Požarevac da smo veoma zadovoljni ovim reprogramom, za razliku od prethodnih reprograma koji su se sprovodili, ovaj imao definitivno najveći odziv. Ukupno je zaključeno oko 7.500 reprograma. Mi smo produžili rok za nedelju, obzirom da su se javljali građani i Ministarstvo energetike dalo preporuku da i u nedelju mogu da podnesu zahtev za reprogram i u toku su potpisivanja ugovora, znači ovih dana imali smo 84 zahteva za Požarevac i za nedelju, znači za prvi praktično 12. Generalno pritisak na šalterima je bio evidentan u poslednjih nedelju dana po starom dobrom običaju. Drago mi je što su se ljudi odazvali, time su izbegli praktično mogućnost angažovanja privatnih izvršitelja i utuženja za stari dug, znači dug koji je ostao kod distribucije za električnu energiju. Ono što želim da istaknem, to je i iznos duga za koji je potpisan reprogram. On se u ogranku Požarevac, Elektromoravi Požarevac, kreće u iznosu od 380 miliona 256 hiljada dinara. Od toga su domaćinstva potpisala reprogram za iznos duga od 300 miliona dinara i virmanci u kategoriji, znači srednjeg, visokog i široke potrošnje, su potpisali dug na ukupan iznos od 80 miliona dinara. Ukupan dug koji je otpušten po reprogramu je iznosio 140 miliona dinara. Po raznim vidovima, najčešći broj reprograma se odnosio na jednokratno izmirenje obaveza, čak 3149 reprograma je potpisano po osnovu jednokratnog izmirenja obaveza, tu je dug, da podsjetimo, bio, da kažemo, najmanji, odnosno najveći otpust duga od 40% i pretpostavljam da su se ljudi upravo iz tog razloga uključili na taj korak. Ono što nama sledi u narednom periodu jeste ispunjenje obaveza prema snabdevaču, EPS-snabdevanju. Mi radimo po nalozima EPS-snabdevanja, znači sve one radnje i aktivnosti koje se odnose na tekuću potrošnju od praktično 1. jula pa nadalje. Ja podsjećam sve potrošače ili kupce električne energije da na vreme u valuti koja postoji, a to je 25. u mesecu, izmiruju svoje tekuće obaveze kako ne bi došli u situaciju i mi i oni da imamo isključenja za utrošenu električnu energiju, što radimo po nalogu EPS snabdevanja. Gospodin Savić je ovom prilikom rekao da će se tačan broj preostalih dužnika znati nakon analize koju će sprovesti Elektroprivreda Srbije.